Kada odbor utvrdi da je netko nešto loše učinio, prepisao, ne znam, previše materijala tuđega koristio ili već kako ćemo to nazvati lijepo, jel? Onda zapravo on utvrđuje samo činjenično stanje i to bi trebao poslati na matični fakultet sveučilišta da se o tome raspravlja, a svi mi znamo, ili barem ja mogu govoriti o iskustvu iz sredine iz koje dolazimo, to je Osijek, a vjerujem da je situacija ništa nije bolja i drukčija ni u Rijeci, ni u Splitu, ni u Zagrebu, da se zapravo to onda nerado čini. Jel? Zapravo time dolazite u sukobe brojne, klanova, klijentističkih skupina, političkih skupina, pa se to sve onda polako želi podmesti pod tepih. Iako je taj sindrom resavske škole prilično izražen u ovim našim krajevima, jel? Ali to se o tome se baš ne voli na takav način govoriti. I sve se zapravo svodi činjenica jedna da to ne treba biti sramota, jer to se u svijetu događa, pa na koncu je Njemačka koja je nama uzor mnogim, i ne samo nama nego cijelom svijetu. Sjetimo se onoga cu Gutenberga nesretnoga koji je trebao biti zamjenik Angele Merkel, odnosno promoviran kao zamjenik Angele Merkel, pa je nesretnik mora otići jer je utvrđeno da je prepisivao. Onda se utvrdilo da je nekoliko ministrica čak u vladi Angele Merkel također se bavilo tim nedozvoljenim sredstvima, ali se tamo koliko sam ja to pratio, a potrudio sam se, me interesiralo, uglavnom se nije to pomicalo po tepih, nego se vodila jedna otvorena rasprava o tome da je to problem, zašto se to događa. Znači, željelo se nekako izanalizirati situacija, a kod nas mi to svedemo na razinu otprilike, sad ću ja to, jer je ponovo aktualno, bit će danas ili sutra, jel? I to istina i ne spada, možda je se radi o diplomskom radu, ali je sve, to je zapravo princip, a sve ostalo su što bi se reklo ove nijanse, a to je da zapravo se kod nas vodi da li je Vaso prepisao ili nije prepisao, jel? E sad, sreća ovaj Hrvatski sabor, da u Hrvatskom saboru imamo gospodina Bulja, koji je to solomonski razriješio i rekao je otprilike, pa dobro, nema veze, prepisao, ne prepisao, ali on je imao diplomu domovinskog rata.